Poštovani gledaoci, pratite vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Moje ime je Danijela Gorčić. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić razgovarao je danas sa profesorom Stojanom Radenovićem, jednim od najboljih srpskih matematičara, i poručio da će država učiniti sve da zadrži naučnike koji su doprineli da Beogradski univerzitet bude visoko plasiran na Šangajskoj listi, uključujući značajno povećanje plata u nauci. Predsjednik Srbije je rekao da država neće ulagati samo u autoputeve, vodovod i kanalizaciju, već u naučno-tehnološke parkove, brz internet, digitalizaciju i pokušati da vrati mnoge ljude iz sveta, a posebno onima koji su ovde da pokaže poštovanje. Vlada Srbije odlučila je da dodatnim ulaganjima pomogne parovima koji ne mogu da dobiju potomstvo, tako što će od sada biti više besplatnih pokušaja ove metode, a najavljeno je i pomeranje starosne granice za žene, rekla je za Kurir ministarka bez portfelja zadužena za demografiju i populacionu politiku Slavica Đukić-Dejanović. Srbija je po broju stanovnika pala ispod 7 miliona, ali iz kabineta Slavice Đukić-Dejanović poručuju da ima razloga za optimizam. U prvih šest meseci ove godine rođeno je 563 beba više nego u istom periodu prošle godine, pišu Večernje novosti. Radovi na izgradnji novog objekta u osnovnoj školi Nikola Tesla u Novim Banovcima počeli su u junu, zahvaljujući sredstvima po konkursu Kancelarije za ulaganja Vlade Srbije i podršci opštine Stara Pazova. Po ovom projektu srušen je stari deo zgrade, treba da se uradi adaptacija fiskulturne sale i fasada na novom delu školske zgrade. Objekat neće biti dostupan do 2020. godine, kada će škola imati kao i do sad 16 učionica, od toga 4 nove, i bit će spojena sa fiskulturnom salom. Po rečima Đorđa Radinovića, predsjednika opštine Stara Pazova, ovo je jedna od trenutno najvećih investicija u obrazovanju na teritoriji naše opštine. Najbolji teniser sveta Novak Đoković odbranu titule na otvorenom prvenstvu SAD-a počinje u ponedeljak uveče po srednje evropskom vremenu, saopštili su organizatori u Njujorku. Đoković je na teren protiv Španca Roberta Carballera Sabaena. U ponedeljak će na teren još petoro Srba. Janko Tipsarević i Dušan Lajović od 17 sati igraju protiv Denisa Kudle i Steva Darsisa. Ivana Jorović protiv Ige Svijontek iz Poljske, dok će se Laslo Đere i Miomir Kecmanović u srpskom derbiju sastati oko 20 sati. US Open igra se za ukupni nagradni fond od 42.860.000 dolara. Pretežno sunčano i toplo vreme uz lokalni razvoj oblačnosti sa kratkotrajnim pljuskovima i grmljavinom, sa većom verovatnoćom na zapadu i jugu naše zemlje. Vetar slab i umeren jugoistočni, a najviša dnevna temperatura od 31 do 35 stepeni. Poštovani gledaoci, pratili ste vesti 24. augusta. Hvala vam na pažnji.